U programu rada predstavničkog doma za ovu godinu naveden je 81 zakon iz programa rada Vlade Federacije, uključujući budžet za iduću godinu i dokument okvirnog budžeta za period od 2018. do 2020. godine. Zatim 11 zakonskih rješenja koja su usvojena ili se nalaze u parlamentarnoj proceduri za period januar-februar, te dva regulaciona plana i još jedan zakon koji nije predložila Vlada. Ovdje je najveći problem da aktuelna vlast, apsolutno, pogotovo premijer Novalić, apsolutno nema minimum odgovornosti i uopšte na neki način svjesnosti situacije u kojoj se i federacija i zemlja nalaze. On je trebao i morao znati da nam dolazi, dakle, vrlo bitni zakoni. Na kraju kraja godine dolazi vrijeme budžeta federacije koji se također treba osvojiti i ako se eventualno to ne desi, ako parlament ne bude radio, evidentno je da će nastupiti jedna velika kriza u federaciji. Podsjetimo, u izvještaju Centara civilnih inicijativa o radu federalnog parlamenta za prvih 6 mjeseci ove godine stoji kako su se na produktivnost u pogledu usvajanja zakona evidentno odrazili problemi u odnosima koalicionih partnera. Realizacija programom planiranih zakona za prvih 6 mjeseci 2017. godine iznosi svega 9%, 8 od ukupno 17 zakona usvojenih u formi prijedloga u oba doma Parlamenta Federacije tokom prvih 6 mjeseci 2017. godine nalazi se u programu rada predstavničkog doma koji sadrži ukupno 90 zakona. Naposljetku ostaje nejasno zašto se program rada usvaja kada je realizacija iz godine u godinu sve gora i gora i rijetko prelazi 20%. Činjenica da izborni zakon naše zemlje ne predviđa raspisivanje vanrednih izbora od građana pravi taoce politike neodgovornih političara kojima su jedino bitni lični i stranački interesi.